Da li znate istorijske činjenice? Istorijski? Iz istorije? Da, ko su bile Dahije? Haganlija. Dakije su bile. Haganlija. Kučuk. Alija. Dalje. Mula Jusuf. Haganlija Kučuk. Alija. Mula Jusuf. Čuli smo. I ko još? Jusuf Mula. Haganlija Kučuk. Alija. Ne znaš dalje? Znam, na vrk mi je jezik. Ajde. Fo. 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 Ako zaista znate, onda vam je to dovoljno. Dakle, fo. Fočo! Starac Fočo 100 ljeta. Ko? Starac Fočo 100 ljeta. Mislite na Fočić Mehmedagu? Jesu, na njega mislimo. Da li se uvažava odgovor? Uvažava se. Nastavite, Jariću. Jednog malo da se odmorim. Malo sata. Malo da legnem. Kakav odmor. Ljudi čekaju, niste jedini. Šta je dalje bilo sa Dahijama? Tu knezovi nisu radi kavzi, nisu radi Turci iz Jelice, već je rada sirotinja raja, koja globa davati ne može, ni trpjeti turskoga zuluma. Dobro.